Udruženje Edukacijski centar Nahla Tuzla realizuje ciklus seminara i edukacija za žene, prije svega one nezaposlene, kako bi ih osnažili i pomogli da ostvare svoje ciljeve. O tome, kao i o planovima Nahle u narednom periodu, govorimo sa Aidom Šabanović, voditeljicom Odjela za edukaciju u Udruženju Edukacijski centar Nahla. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Baš u petak imali smo priliku prisustvovati jednom od seminara. Učili ste žene, željeli im prenijeti znanja o tome kako da poboljšanjem vlastite komunikacije ostvare svoje ciljeve ili nađu posao. Pa evo, krenimo od toga kako je proteklo sve u petak. Da, upravo kao što ste rekli, realizujemo tri seminara u sklopu projekta Odvažna za aktivno učešće žena na tržištu rada uz podršku grada Tuzle. Cilj nam je da prvenstveno žene osvijestimo, ohrabrimo, da budu svjesne svojih potencijala i kapaciteta kojima bi mogli doprinijeti pri pronalasku svoga zaposlenja. Seminar kojim ste vi prisustvovali u petak, komunikacija ključ uspjeha, je zaista bio odličan. Polaznice su zadovoljne kao i voditeljica seminara. Naša želja je bila da one žene koje su nezaposlene imaju priliku da dođu na jedno mjesto, da aktivno učestvuju u seminaru. Znači, seminar je koncipiran tako da je 90% rada u stvari aktivno učešće i vježbi zajedno sa instruktoricom. Tako da one su bile zadovoljne, otišle su sa pozitivnim utiscima. Prije tog seminara, početkom mjeseca septembra, imali smo i seminar Samoprocjena, autentična ličnost, gdje su polaznice mogle da osvijeste ko su one zapravo, koje oni imaju kapacitete i šta mogu da pruže našem društvu, budućem poslodavcu, tako da eto i na taj način ih uvedemo u poslovni svijet. Jer mnogo žena je dugo godina na birovu, nemaju tu neku vrstu komunikacije, možda malo su se i obeshrabrile da neće moći pronaći posao, međutim potrebno je da im damo podršku, da im damo edukaciju, da ih osnažimo i da one dalje krenu ka tome. Jednostavno da shvate da mogu, da su sposobne i da imaju mnogo toga za ponuditi. Jeste, jer svaka od nas je naravno sposobna i svaka od nas ima određene potencijale koje treba da pronađe sama u sebi i naravno uz edukaciju i nadogradnju da bude jedna kompletna ličnost. Što se tiče još jednog seminara, znači on je planiran za kraj mjeseca septembra. Riječ je o javnom nastupu, prezentacijskim vještinama, znači da upotpunimo koncept ovih seminara, da ima neki tok, da završimo. Nakon toga imamo planiranu obuku za rad u administraciji. Možemo sada malo detaljnije. Ono što je bitno naglasiti je da uskoro, tačnije sutra, ističe rok za prijavu, a žene mogu zapravo naučiti mnogo, mnogo toga u okviru ove edukacije. Pa dajte im nekoliko informacija kako da vam se jave, kome preporučujete da vam se prijavi i evo na koji način doći do vas. Može, naravno. Obuka je, znači, javni poziv za upis na obuku smo mi objavili prije nekih 10 dana. I rok ističe sutra do 12 sati. Prijaviti se mogu putem online formulara koji smo mi naveli u javnom pozivu na našoj web stranici kao i Facebook stranici. Znači, mogu se prijaviti sve nezaposlene žene koje se nalaze na evidenciji Biroa za zapošljavanje grada Tuzle. Potrebno da imaju minimalno završenu srednju školu, znači samo da popune online formular, prijave se i dalje će, znači, komisija da, pošto zaista kada su u pitanju obuke, pogotovo besplatne, imamo jako puno prijava i vršimo selekciju, imamo neke određene prioritete koje smo mi naveli u javnom pozivu i nakon toga, kada izvršimo selekciju, 15 žena će dobiti priliku da pohađa obuku. Obuka počinje 3. oktobra. U sklopu obuke, znači, imamo 4 predmeta, to su osnove računovodstva i radno-pravnih odnosa, administrativni poslovi, MS Office i soft skills. U sklopu te obuke polaznice će biti, znači, osposobljene da samostalno mogu obavljati administrativne poslove koje zahtijeva jedna manja firma, veća, privatni biznis, bilo koji, znači, sektor što se tiče rada u administraciji. Da, evo, kao što rekoste, većina vaših obuka i edukacija zapravo je besplatna, čak i one
koji nisu i tu se trudite da izbalansirate cijene, odnosno da budu na najnižem nivou, čak i da omogućete prisustvo onima koji nisu u mogućnosti platiti, pa evo par detalja i o tome. Da, upravo tako. Ova obuka je, znači, će se realizirati besplatno uz podršku grada Tuzle. Mi smo do sada imali, jeli, već nekoliko tako obuka koje uspijemo, jeli, da ponudimo besplatno. Međutim, one obuke koje su komercijalne, naši kursevi, ostale edukacije, seminari, mi zaista po nekoj najnižoj, najprihvatljivijoj cijeni, zato što želimo da sve osobe koje žele da se edukuju mogu to sebi da priušte. Ali isto tako i one osobe koje ne mogu ni tu ni najnižu cijenu, jeli, da plate, mi zaista omogućavamo svima da pohađaju besplatno. Potrebno je, znači, da nam se jave uz određenu, jeli, dokumentaciju, da prilože, jeli, svoj status, mi ćemo im omogućiti besplatno. Mi želimo zaista da sve žene imaju priliku i mogućnost da se edukuju. Evo, vi radite po principu akademske godine, stoga je vaša akademska prošla godina završila u avgustu, od septembra je krenula nova, pa možemo li se kratko osvrnuti na ovu koja je ostala iza vas? Koliko je toga urađeno, koliko žena je prošlo kroz udruženje, kroz edukacije i šta, na čemu ste zapravo radili? Da, naša akademska godina se završava tako u mjesecu avgustu. Mi tada sumiramo naše rezultate, godišnje izvještaje i pravimo plan aktivnosti za narednu godinu. Mi smo zaista ponosni i sretni da je protekla godina zaista imala dobre rezultate. Imali smo 5 obuka, nekoliko radionica, kurseva, seminara iz poslovnog svijeta, tako da smo zaista zadovoljni. Što se tiče naredne godine, jeli, evo, krenuli smo radno i nama je mjesec septembar zaista pun nekih aktivnosti. Počela nova godina. Da, počela je nova godina, dosta je aktivnosti, raznovrsnog programa. Trudimo se zaista da pružimo ono što je trenutno aktuelno i ono što je potrebno. Tako što, jeli, radimo neka istraživanja, vidimo koji su interesi, koji su potrebe i na osnovu toga, jeli, pravimo i plan za narednu godinu. Tako da nas očekuje, jeli, dosta edukacija, kurseva, raznih kreativnih radionica. Tako da ja obavještavam, jeli, sve vaše gledaoce da prate našu stranicu. Tu će se naći, jeli, sve najave za sve predstojeće seminare, edukacije, kurseve, tako da nam se mogu naravno pridružiti i odabrati ono što je za njih interesantno. I ono što vas želim pitati za kraj je, kakve su povratne reakcije od učesnika? Kada smo u petak posjetili vaš seminar, vidjeli smo da su one koje su bile na prvom seminaru, a ovaj u petak je bio drugi, oduševljene onim što su vidjele, čule i naučile. Da li je inače tako? Kakva je ta povratna informacija vama? Ja što često znam spomenuti, ko jednom dođe u Nahlu, uvijek se vrati. Mislim, to je zaista tako, jer one sve budu zadovoljne, njihova očekivanja, jeli, budu ispunjena i sa radošću se vraćaju opet, jer znaju šta mogu očekivati i šta će dobiti. Tako da zaista se trudimo, jeli, da im pružimo podršku i da znaju gdje mogu doći. Još za kraj, ako može da napomenem da mi u narednu nedjelju, 25. septembra, organizujemo Dan otvorenih vrata. To znači da će u sklopu Dana otvorenih vrata da ćemo imati, jeli, različite aktivnosti za one od najmlađeg, jeli, uzrasta u našoj igraonici do naravno i onih najstarijih. Tako da smo pripremili različite radionice. Imaćemo i promociju knjige, zatim veće poezije i proze, tako da, eto, ko želi može nam se pridružiti. Mi ćemo sutra na našoj Facebook stranici da stavimo, jeli, sve ono, detalje i satnice kada će se šta održavati. Tako da, eto, pozivamo i vas i vaše gledalce da nam se pridruže, upoznaju se s našim radom, sa našim uposlenicama, saradnicama i da, eto, bude vam lijepa nedjelja. Evo, želimo vam lijepo i prijatno druženje u nedjelju i mnogo sreće u realizaciji svih planiranih aktivnosti. Hvala vam što ste bili gošća jutro u 7. Hvala vama puno i pozdrav svim gledalcima. Poštovani gledaoci i slušaoci, bila je ovo Ajda Šabanović, voditeljica Odjela za edukaciju u Edukacijskom centru Nahla Tuzla. Hvala i vama za pažnju, budite i dalje uz Jutro u 7.